Ekipa emisije Mobil Auto posetila je naše prijatelje u kompaniji Auto Nena Stil. Pričamo o polovnim automobilima. Dobar dan, Nina. Izuzetno mi je zadovoljstvo da ispred kompanije Auto Nena Stil još jednom ugostimo tebe i tvoju divnu ekipu. Kao što je vašim gledaocima verovatno poznato, core biznis kompanije Auto Nena Stil je prodaja novih Peugeotovih vozila i servisni centar Peugeotovih vozila. Ono što je možda manje poznato je da u okviru našeg poslovnog objekta kompanija Auto Nena Stil ima i centar polovnih vozila. Kao što je već dobro poznato, osim što je kompanija Auto Nena Stil ovlašćeni prodavac i serviser Peugeot vozila, a ono što je manje poznato, u kompaniji Auto Nena nalazi se i kvalitetan centar polovnih automobila. Ono što naš centar polovnih vozila izdvaja i što je značajno naglasiti da u ponudi imamo isključivo kvalitetna polovna vozila koja su proverena i pregledana u našem servisnom centru. To su vozila sa tačnim kilometražama i sa kompletnom servisom istoriju koju dajemo na uvid kupcu. Pored toga dajemo pisanu garanciju u trajanju od godinu dana i imamo mogućnost različitih oblika finansiranja, što za kupovinu novih, tako i za kupovinu polovnih vozila. Dakle, moguće se finansiranje putem kredita, putem finansijskog leasinga ili operativnog leasinga. Takođe, pružamo i mogućnost kupovine sistemom staro za novo, odnosno sistemom staro za korišćeno. I na taj način omogućavamo kupcima da na najbrži i pre svega siguran i lak način izvrše prodaju svog starog vozila i kupovinu novog ili polovnog vozila. Procenu svog starog vozila možete lako izvršiti zakazivanjem termina u servisu kompanije. Procenu svog starog vozila kupci mogu izvršiti zakazivanjem termina u našem servisu. Procena je besplatna, dakle ne naplaćuje se i nije obavezujuća za kupca. Takođe, naglasila bi da je korišćenjem nekog oblika finansiranja takođe moguće kombinovati sa kupovinom sistemom staro za novo na način da staro vozilo bude učešće ili deo učešća za kupovinu novog ili polovnog vozila.